18. februara ove godine u koncept radnji Supermarket, kompanija Kingston predstavila je svoju viziju budućeg razvoja memorija i memorijskih modula. Vrlo posećenu konferenciju za novinare otvorio je Pavel Smigelski, regionalni menadžer za Istočnu Evropu. Njegovo izlaganje je bilo fokusirano na SSD tehnologiju. Zahvaljujući povećenoj proizvodnji NAND komponenti i širokoj primjeni Windows 7 operativnog sistema, koji mnogo bolje iskorišćava SSD module, ova tehnologija će postati glavna u oblasti PC skladištenja kako za korporativne, tako i za krajnje korisnike u 2010. godini. Sa kompletnim pakovanjem za nadogradnju, implementacija SSD-a je zaista laka i korisnici su u mogućnosti da trenutno osete ubrzanje performansi. Dejan Škuletić, Business Development Manager za ovaj region, je izjavio: "Svi znamo da je Kingston pouzdan i dobro prihvaćen brend u Srbiji, a brojke vezane za naše tržišno učešće također pokazuju da smo lideri u ovom poslovanju." On je dodao da sa cenama blizu granice od 100 američkih dolara za osnovnu SSD NOW 5 seriju, očekujemo da će SSD poslovanje porasti u Srbiji, da će se naše tržišno učešće još povećati i da će naša pozicija biti još jača. Iako će USB 2.0 i dalje ostati glavni standard tokom 2010. godine, Kingston se sprema za USB 3.0 tehnologiju, tako da možemo očekivati prve USB 3.0 flash memorije u toku ove godine. U tradicionalnom DRAM biznisu predviđanja su da će DDR3 moduli postati dominantni tokom drugog kvartala 2010. godine. Prema DRAM Exchange očekuje se da će DDR3 bazirane platforme naći u 90% novih sistema koji će se prodavati krajem 2010. godine i bit će predvodnici PC i memorijske tehnologije. Za nove PC korisnike ovo predstavlja brže performanse i manju potrošnju energije.